Prilagođavaju se potrebama i željama gostiju, kao i namjerom da u tome uvijek budu bar korak ispred, hotel Cepter u Kozarskoj Dubici sezone u sezonu obezbjeđuje i nudi nove sadržaje kojima obogaćuje tradicionalnu vrhunsku uslugu. U prazničnom ruhu i raspoloženju goste sada dočekuju u novom restoranskom prostoru, ponovo otvorenom klub restoranu na prvom spratu hotela sa oko 100 mjesta i gastronomskom ponudom koja će zadovoljiti i najzahtjevnije ljubitelje dobre i zdrave hrane. Biće nam čast da nas posjetite u našem klub restoranu, poručuje direktor Cepter hotela Petar Bijelić. Dragi građani i gosti Kozarske Dubice, hotel Cepter je opet otvorio svoj restoran klub. Biće nam čast i zadovoljstvo da nas posjetite, da probate našu hranu, da probate naš novi meni. Menadžer restorana Hotel Cepter Stojan Ljepović je pojasnio da je ovaj restoran i ranije bio u upotrebi, da se u njemu organizuju razne svečanosti i proslave, ali i da godinama nije bio u svakodnevnoj upotrebi. Otvaranjem novog restoranskog prostora radno vrijeme italijanskog restorana Lido u prizemlju hotela bit će od 7 do 14 časova, dok će klub restoran Cepter hotela na usluzi gostima biti od 14 do 22 časa, rekao je Ljepović. Pojević i dodao da će u dogledno vrijeme restoran u prizemlju biti otvoren tokom cijelog dana. Biće mi drago ove godine da dođu nam gosti da nas posjete u našem novo otvorenom restoranu na prvom spratu Cepter hotela, jer mnogo godina unazad nije radio restoran kao restoran. U njemu smo održavali neke fešte i ostalo. Mnogi su građani bili, posjetili nas. Sad će imati da priliku da posjete na ugodnim večerama, na adventskoj koju pripremamo za naše praznike Božić i Novu godinu, da vide, da osjete ugodnu atmosferu božićnih praznika novogodišnjih, pa ćemo se potruditi uz pomoć našeg master šefa Damira Sertića, koji je inače jedan od vrhunskih kuhara svijeta, mogu se pohvaliti sa tim. On nam je preporučio neke menije prilagođene našim uslovima ovdje. Ovaj restoran, restoranski prostor će raditi nakon zatvaranja italijanskog Lido restorana u prizemlju. Znači, u kom periodu radi restoran u prizemlju, a u kom periodu ovaj restoran koji se ponovo stavlja u funkciju? Trenutno ćemo krenuti sa restoranom Lidom, koji će raditi kao dnevna neka varijanta od 7 časova ujutru do 14 časova popodne će raditi dolje. Restoran u prizemlju Lido, to jeste pizzerija po italijanski da se izrazim, a poslije 14 časova otvara se restoran ovdje na spratu. Prepoznatljiv po vrhunskoj usluzi i prijatnom osoblju, hotel Cepter u Kozarskoj Dubici spremno dočekuje zimske praznike, domaće i strane goste koji ovaj hotel i posjećuju upravo zbog toga.